Kaša, Zvuci Podjuhorja 2008. Mesna zajednica Svojnovo i Klub za kulturu Logos i ove godine organizuju ovu manifestaciju. Glavni organizatori večerašnjeg takmičenja su član organizacionog odmora Momčilo Marjanović i predsednik mesne zajednice Miroljub Dačić, a pokrovitelj je Kulturni centar opštine Paraćin. Takođe, veoma smo zahvalni našim sponzorima, bez kojih bi bilo veoma teško organizovati ovako bogat program koji će, nadamo se, zadovoljiti sve vas večeras prisutne. Građani Svojnova i njihovi gosti će u narednih mesec i više dana moći da vide predstavljanje folklornih grupa iz Miloševa, Rekovca i drugih mesta. Književna kolonija je radila u manastiru Sveti Nikola, a večeras nastupaju mladi harmonikaši na njihovoj smotri. Predviđene su i izložba starih zanata, likovna kolonija, kao i više tribina i naučnih skupova. Ciljevi manifestacije su da održi i još više razvije književnu koloniju, da neguje narodno stvaralaštvo, a kada se bude izgradila neophodna infrastruktura, da učini mnogo toga u predstavljanju manastira, crkava i samog Svojnova kao atraktivnu turističku destinaciju za brojne posetioce. Ovu manifestaciju prate i prisustvuju naši uvaženi gosti. Predsednik opštine Paraćin, Saša Paunović. Narodni poslanik, Radiša Ilić. I direktor Direkcije za izgradnju, gospođa Dragica Tošić.
Pre nego što započne takmičarski deo programa, dok se naši mladi umetnici ne oslobode početne treme i dok naštimaju svoje harmonike, spletom igara Šumadija predstavit će nam se gosti iz Tubice. Thank you.
Za takmičenje mladih harmonikaša Zvuci Podjuhorja, koje se treći put za redom organizuje u okviru Dana kulture, prijavilo se 17 učesnika. Takmičari su svrstani u 4 kategorije i 5. kategorija su dueti. Takmičenje prati i ocenjuje stručni žiri. Predsednik žirija je Slavoljub Živadinović, nastavnik harmonike. Milosavljević Tomislav, nastavnik muzike. Radojević Aleksandar, nastavnik muzike. Istomenković Zoran, predsednik Udruženja muzičara Paraćin. Takmičare, a posebno pobednike, očekuju prigodne nagrade. Predviđena je i specijalna nagrada publike za najbolje izvođenje na harmonici. Večerašnju manifestaciju prati orkestar Jedini izlaz iz Paraćina. Iz kategorije petlića prvi je Darko Stojadinović, koji nam dolazi iz Subske. Thank you.
kategorije Petliće, Marko Ranđelović iz Trešnjevice. Nekoliko dana u manastiru Sveti Nikola veoma uspešno. Mlade generacije Svojnova i ove godine aktivno učestvuju. Tatjana Marjanović, pesma Domovina. Da, slušala si? Domovina, to nije mrtva gruda koja nas gozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovde razmiže. Ljubav za klasije što bogato buja, za ruže što su na grobnjima sele, za tresak letnjih besnih oluja, za tugu ptica koje se sele. Domovina, to su sve one spone koje nas život zase spaja. Radost, kad naša zvona zazvone, toplota majčinog zagona. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi. To su naše bajke beskrajne, domovina, to su svi naši snovi. Iz kategorije Mlađi pioniri predstavit će nam se Dušan Stojedinović iz Varvarina. Thank you.
Jelena Stanojević nam dolazi iz Paraćina. Thank you.
Thank you.
Iz kategorije Mlađi pioniri nam dolazi iz Popovca Vladimir Milosavljević. U Svojinovu organizuje takmičenje mladih harmonikaša. Naše selo je uvek bilo rasadnik dobrih harmonikaša. Jedan od najboljih je svakako i Joksimović Dragan. Hajde, Dragane! Thank you.
Stari pioniri, takmiči se Aleksandar Milošević iz Paraćina. Dušan Srzić.
Thank you.
Milan Milošević iz Zabrege.
Videli smo na početku večerašnje manifestacije spletom igara i Šumadije. Večeras nam igraju i Vlaške igre. Thank you.
Pešić koji dolazi iz Ražnja, takmiči se u kategoriji mlađi juniori. Thank you.
Plane je takmičar Dušan Santić. Nemanja Stanević iz Pančeva. Thank you.
Ibar Vodo, otpevaće nam Dragan Tomić Toza. Ibar Vodo,
Yeah.